إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام Draga i poštovana braće u islamu, kao što znate, Allah, gospodar svjetova, je objavio islam da bude rahmet ljudima, da bude milost svim svjetovima, da bude putokaz svima onima koji žive na ovome svijetu. I Allah nikoga nije iznimkom učinio. I nema čovjeka na ovome svijetu, bio musliman, kršćanin, židov, brahmanista, taoista, konfučionista ili bilo koji drugi, kako god se nazivao i bilo kojoj religiji, ideologiji ili sistemu vrijednosti pripadao, on ulazi u ovaj ajet koga smo malo prije citirali, u kome Allah, gospodar svjetova, svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam kaže, jel tako, nismo te poslali ni zbog čega drugog nego da budeš milost svim svjetovima. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. I pod ovo lil'alemin podrazumijevaju se svi svjetovi, i čini i ljudi, i dakle i muslimani i nemuslimani. Zato Allah Želešanu kaže svome poslaniku, kul, reci, ja ejuhan nasu inni rasulullahi ilaikum džemija. Reci Allahov poslaniće, dakle, reci, ja sam svima vama Allahov poslanik. Dakle, ja sam svima vama došao da vas uputim, da vas izvedem iz ovog lavirinta života i svijeta, iz ovog dunjaluka u kome vi živite i gdje se pomalo vrtite, a ne možete da nađete pravi put. Pravi put je jedino u Allahovoj vjeri, u njegovom šerijatu, i to ćemo vidjeti na kraju i u ovom 21. stoljeću, kada ljudi budu tražili, molili da im se šerija dostavi, jer će ljudi biti izgubljeni. A taj proces izgubljenja je već krenuo u čitavome svijetu. Vidite, najpametniji ljudi ne mogu da nađu rješenje, jer se pamet ne krije u nauci, ne krije se u tehnici, ne krije se u politici, nego se pamet i mudrost krije u Allahovoj vjeri, jedinoj, ispravnoj, sačuvanoj, u islamu koga je Allah objavio i za koga je rekao inne dina inda Allah il islam. To je jedino rješenje, drugoga rješenja nema. Samo vi malo analizirajte pa ćete vidjeti. Što je više fakulteta i univerziteta, sve više ratova u svijetu. Dakle, nauka nije humanizirala čovjeka. Što je više pedagoga i psihologa, sve više budala u svijetu. Sve više ludnica u svijetu. Sve više policije, sve više uhapšenih, sve više zatvora. Pa ima li kraja, braćo moja, tome? Naravno da ima! Jedini kraj, brate moj, to upamti i znaj, jeste u Allahovoj vjeri i povratku njegovoj vjeri. I vidjet ćete na kraju da će i ovaj 20. vijek, ovo napaćeno čovječanstvo, istok i zapad, i sjever i jug, tražiti Allahov koncert života i njegov menheđ i program koga je on uspostavio preko svoga poslanika i posljednjeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, koga naravno ovih dana vidite toliko blate,
moj ahbabu i brate, samo zato što ne znaju ko je on bio i ne znaju njegovu vrijednost i kvalitet, a oni će ga sami sutra tražiti, jer neće moći probleme ublažiti bez njegovog koncepta, bez njegovog sunneta, bez njegovog načina vladanja, njegovog načina upravljanja i njegovog načina iznošenja činjenica, života, rada i svega ostalog što je on donio. Zato vas pitam, braćo moja, i sam sebe uvijek pitam, pitam vas, kako je moguće da ova lijepa vjera, kako je moguće da ovaj poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, koji je najvredniji, koji je najhumaniji, koji je najpametniji, koga je Allah poslao kao milost ljudima, kako da ga ne prepoznaju ga ljudi, kako da ga mi ne prepoznamo, kako ćemo ga prepoznati kada mi slijedimo sve i svašta, kako ćemo ga mi prepoznati kada je u našem mihrabu nešto drugo izvan njegovog šarijata, izvan njegovog koncepta, programa rada i djelovanja. Kao što kaže sam poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da tetbeunne senene men kane qablakum, šta kaže, vi ćete slijediti one koji su prije vas, šibren bi šibrin, ozirahan bi zirahin, sve pedalj po pedalj, sve lakat po lakat, što mi rekli metar po metar, hatta lev dahalu džuhre tabin letebatuhum, tamam kad bi oni došli i u onu gušterići u rupu, u gušteriju jazbinu, vi bi za njima poletjeli. Kulna, kaže Ebu Sa'id al-Hudri koji prenosi ovaj hadis, kulna, ja Resulallahi, el jehude van nefara, dakle, hoćemo li mi to slijediti židove i kršćane? Kale Resulullahi sallallahu alaihi wa sallam, femen, koga drugog? Pogledajte, braćo, naše adete, pogledajte naše ove najluđe noći, pogledajte naše rođendane među muslimanima, pa ćete vidjeti ko koga slijedi i ko u koga gledi. Nažalost. I zato se pitamo i često napadamo druge koji govore alejhiselamu, ko biva, ne znaju ga. Ne znamo ga mi, braćo moja draga. Mi koji tvrdimo da znamo da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispravan, da ispravnu akidu, ispravan šerijat nosi i pronosi, mi ga dovoljno ne znamo. Da ga znamo, mi bi se drugačije ponašali i onda bi u nama ljudi vidjeli primjer, kao što kaže Allah, gospodar svjetova, za svoga poslanika, lekad kane lekum fi rasulillahi usvetun hasane, i u vašem poslaniku imate divan uzor. Dakle, divan uzor, ako nam je uzor, onda mi pretačemo ono što on radi, djeluje i kako kazuje, onda mi nastupamo kako on nastupao, ali u svim fazama njegovog života, a ne da uzmemo jedan hadis iz hadiskog djela pa da ga prenesemo i da kažemo ovo je sunnet. Nije to sunnet. Sunnet je ono što je poslanik alejhiselam radio 23 godine. I ako budeš radio kako on radio, po fazama, lijepo, kulturno, fino, pametno, sukcesivno, onda radiš po sunnetu. Ovako radiš po gluposti, jer izazoveš drugi da govore protiv tebe, da govore protiv poslanika sallallahu alaihi ve sellem, iako je nevin, iako smo i mi nevini kao muslimani, iako je naša akida nevina, iako je jedina vjera ispravna. Vidite, mi smo došli na taj položaj da nas šikaniraju, da nas ganjaju, da nas zatvaraju, da nas zatjeruju, da nas ubijaju. To je nerazumijevanje sunneta u strani muslimana. Ja želim govoriti o nama, ne o drugima. Oni drugi će tražiti rješenje i oni će ga izgleda prije naći nego mi. Nemojte sutra iznenati kada vidite Italijane, kada vidite Švabe, kada vidite Engleze, kada vidite Amerikance da prihvataju islam. Nemojte iznenati. Oni su iznenađeni, jer je u posljednjih nekoliko godina samo u Americi 3,5 milijuna ljudi prihvatilo šehadet i Allahovu vjeru. Zato je moralo da se izazove ovaj bijes u svijetu, jer ne smije taj trend dalje da krene. Ali to niko ne može zaustaviti, makar mi muslimani nedovoljno znali o svojoj vjeri. Ovaj proces koji je Allah uspostavio na ovoj zemlji, la tabdila fi khalqillah, nema promjene u Allahovom stvaranju, njegovim zakonitostima, ono se neće zaustaviti, bez obzira kome to bilo drago, kome krivo. A mi muslimani kad imamo to sada kod sebe, taj dragulj, što ga ne iskoristimo, kako musliman može da bude osor i grub kad mu je poslanik alejhiselam bio njegov miljenik i njegov putovođa? Kako može da bude? On je došao, oma arsalnake illa rahmeten lil alamin, on je došao
kao milost ljudima, otkuda sad ti moraš grubo nastupati i alejhiselamu u vjeru provoditi i širiti na ovome svijetu. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga prenosi imam Semani, a imam Sujuti ga ocjenjuje kao dobru hasan predaju. Edebeni rabbi fahsana ta'dibi. Moj gospodar me odgojio i najbolji mi odgoj dao. I zato Enes radijallahu ta'ala anhu, koga smo malo prije citirali sa ovim hadisom, kaže 10 godina sam služio alejhi selama, od 10 do 20. godine on je bio njegov sluga, momčić koji ga je posluživao, jer je njegova majka zamolila alejhi selama da kod nje bude, da ga služi, da se s njim druži, da nauči vjeru, da živi sa alejhi selamom, a usput da mu malo pomogne. I to je Enes radijallahu ta'ala anhu radio. I kažu, nakon 10 godina on je sam izjavio, tako mi Allaha, poslanik Islama Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nikada za 10 godina me nije naružio, nikada mi ružnu riječ nije rekao, nikada nije me udario, nikada nije udario ni jednu ženu, nikada nije poziknuo, nikada nije glas digao. To je naš poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Kako onda imamo mi pravo biti drugačiji, braćo moja draga? Kako se može uspostaviti jedan ovakav odnos koga mi imamo? Kako jednostavno ljudi na svijetu, Amerikanci, Danci, Britanci, Mađari, Švabe i ostala raja, kako ne odmah ne grabe za nama i ne kažu daj da vidimo šta je to lijepo u toj vjeri pa da mi primijenimo? Pogledaj šta li se vam kaže. Salatu men kunne fihi vajada halavata imani. Onaj kod koga se nađu ova tri svojstva, koga ova tri svojstva budu ukrasila, on će osjetiti halvu imana, halvu imana, halavete li imani, ljepotu, slatkoću vjere, slatkoću imana. En yekun Allahu wa rasulu wa habbe ilaihi mimma sivahuma. Da mu Allah i njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam budu iznad svega, iznad svih interesa, bilo dunjalučki, bilo nacionalni, nacionalistički, bilo kakvi drugi, iznad svega. Wa yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. I da voli svoga brata, čovjeka, vjernika, muslimana, da ga voli samo ime Allaha, ne radi interesa. I pogledajte u zadnje vrijeme šta se piše. Pogledajte, dođu čobani i pišu o islamu šta hoće. Oni Ibni Tejmiju o Čafire, oni Ahmeda Ibni Hanbela o Čafire, oni našu ovu raju o Čafire. Pa nema šta se ne radi, vidite ovdje, suprotno ovom alejhiselamu, gdje će nositi slat imana, on samo može osjetiti mržnju, mržnju koja iz njega izbija. Kako da osjeti iman? Alejhiselam kaže, kada je Allah i poslanik iznad svega, a ne tvoja i moja pamet, ja sam pametniji od tebe ili on je od tebe, nema tu. Pusti Allahu nek presudi, pa šta će Allah raditi na sudnjem danu, šta si ti kvartaš u Allahu, ah babu, ti ćeš trpati mene u džahennem, onaj onoga u džahennem, ma nisi ti, ta imaju meleci određeni balan koji trpaju tamo, nemoj, zabanije, oni muče, oni trpaju, oni imaju tu vazifu i dur, nemoj ti nikog u džahennem trpati, nemoj, ah babu, nije tvoje, nahnu duat, lesna bi kudat, mi smo daje, mi smo kadije, mi samo pozivamo u džennet, u ljepotu, u Allahovu vjeru za koju se zna da nema bolje, Allah je potvrdio, on mu udario da je najbolja, ali se vam isto to rekao i mi ne možemo otići daleko. Samo pozivaš u vjeru, pozivaš u džennet. Ja sam neki dan imao predavanje za neke ljekare i vjerujte, samo govorili o nečistoći voda, ja i proveo samo kroz džennet malo, samo kroz džennet. I ti vidiš na tim ljekarima, neki su vjernici, neki možda i nisu. Vidiš suze u očima. Pa svak voli džennet, volan. Pa svak voli tu ljepotu. Pa ko neće taj džennet? To je najveći adepsus i baksus na svijetu. Ko neće taj džennet? Pa hoće i nevjernik, braćo moja draga. Ali nemojmo mu trpati sve ono najgore, sve ono najružnije. A mi to često činimo. Zato pogledajte poslanika, ali sa nam. Prvi 13 godina, samo akida, vjera. Nema napada, nema propisa, nima što nisi ovakav, nima što nisi onakav, ma jok. Budi kakav god hoćeš, samo ti budi mujo, dok te nije onaj džehennemski cuko ujo, pa dođi malo bliže ovamo, pa ćeš vidjeti kako ćeš ti sam ostaviti ono što ne valja. To je bila metoda alejhiselama, to je sunnet, ovo je sunnet, braćo. A nije sunnet kad čovjeka vidiš ono što ne valja, ono kažeš, to ti ne valja. Samo ćeš ga izbaciti iz džamije ili ga izbaciti ispred džamije koji još nije ni došao za džamiju.
13 godina poslanik Islama Muhammed sallallahu alaihi wasallam, za koga mi tvrdimo da ga slijedimo i da u njega gledimo, 13 godina on samo govori o tome da treba vjerovati. Jeste ikada vidjeli da je nekoga oharamio, da je nekoga napao, da je vrisnio na nekoga, da nije učinio nešto prema ljudima koji su živjeli u to vrijeme, koji još nisu bili muslimani? 13 godina, braćo moja. Hajde da mi radimo 13 godina ovako u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini i da radimo u čitavom svijetu 13 godina samo da ljude pozivamo vjeri. Allah mi je svjedok, vidjet ćete rezultata. To je koncept poslanika alejhiselam, to je njegov menheđ, to je sunnet. A nije sunnet čim vidiš nešto ne valja reći ovo ti je haram, ovo ti ništa ne valja, ti si u džehennemu. Šta imamo od toga? Jedno, vidjeli ste sad piskaranja po našim novinama, po knjigama, vidjeli ste. Nema šta nema. E, to je suprotno ovome što kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: "Wa yuhibbul mar'a la yuhibbu illa lillah." Da voli čovjeka zbog Allaha, a ne zato što on drugačije misli, ne zato što on malo drugačije stvari postavlja. Postavit ćemo pravo stvari da ti njemu fino doneseš sunnet poslanika alaihi wasallam, način kako je donio poslanik alaihi wasallam. I zašto se ne prima kod nas sunnet? Zato što ga mi nesunnetski dostavljamo. To je nesunnetski. To je sasvim daleko od sunneta. Dakle, dostaviti ga sunnetski znači dostaviti ga lagano, polako, lijepo, sukcesivno, kao što je Allah gospodar svemira dostavio zabranu alkohola u onim nekoliko faza. A Hazreti Aisha radijallahu ta'ala anha kaže da je dostavljeno odjednom, mnogi ljudi bi odbacili čak islam, a ne bi ostavili alkohol. Pogledajte, pogledajte sunneta poslanika alejhi selam, pogledajte sunneta Allahu kako on uspostavlja red na ovome svijetu. I vidite, na kraju samo kaže fejteni buhu, klonite ga se. I ljudi ostavljaju alkohol. El Belazuri i mnogi drugi historičari muslimanski kažu ne samo da su ljudi ostavili alkohol, ne samo da su prosuli alkohol i alkoholna pića, nego su porazbijali svo posuđe u kome se nalazio alkohol, pa su Medinom tekle rijeke alkohola. To je božanski zakon, to je božanski sunnet. Uzmite ljudski sunnet i ljudski običaj i zakon u Americi 30. godina. Vi znate dobro da je bio čuveni zakon o prohibiciji alkohola, o zabrani uvoza, izvoza i konzumiranja alkohola, alkoholnih pića, zato što je privreda već počela zadobijati kolaps u Americi, i onda su stručnjaci sjeli i kažu vladi zabranite alkohol, inače će nam uništena biti privreda. I oni organiziraju sve moguće učenjake. Zato vam govorim, nije nauka ispred šerijata, ispred sunneta. Evo sad ću vam dokazati i pokazati, i to je historija pokazala. Došli su najveći stručnjaci, sociolozi, ljekari, inženjeri, pedagozi, psiholozi i ostali veliki učenjaci, intelektualci američki, i prvo su napisali milione stranica i brošura o štetnosti alkohola i alkoholnih pića. A onda su na razne načine djelovali na narod putem medija koje sada imali i donijeli su konačno amandman negdje oko 1930. 31. godine u Americi, koji je zabranjivao upotrebu, konzumiranje, uvoz, izvoz alkohola i alkoholnih pića. Šta se dešava? Nakon 2,5 godine donosi američka vlada novi amandman 1933. godine u kome ukida ovaj član zakona u kome je zabranjen alkohol, ponovo dopušta. Zašto? Kako navodi dr. Abdul Kerim Zeidan u jednoj svojoj knjizi, kaže zato što je bilo tom prilikom dok su sprovodili taj amandman 200 žrtava, 200 Amerikanaca je ubijeno provodeći taj zakon, a 500 hiljada, čuli ste dobro, 500 hiljada, pola miliona Amerikanaca je bilo uhapšeno i zatvoreno i osuđeno na dugogodišnje zatvorske kazne. Da su nastavili tim tokom, pola Amerike bi zatvorili, a trećinu bi poubijali da bi izvršili taj propis. Vidite, kod Allaha ide se lijepo, prirodno, fino, ljudski, lagano. Kako čovjek može da shvati i prihvati? Jedna zabrana, pa druga i treća. Neki kažu da je bilo 3, neki 4 faze, i ovoj posljednjoj fazi kaže Allah samo fešteni buhu, klonite ga se. I ljudi to ostave. Tako da mi, braćo moja draga, jedino slijedeći našu vjeru,
respektirajući našu vjeru, jedino respektirajući sunnet poslanika alejhi selam, mi možemo odagnati ove pošasti savremenog vremena koje imamo. Drogu, alkoholizam, prostituciju. Nema pedagoga na ovom svijetu koji to mogu riješiti. Nema psihologa na ovom svijetu koji to mogu riješiti. To je pokazao ovaj primjer u Americi, to pokazuje ovaj primjer kod nas. Što je više univerziteta i više studenata, sve više droge, sve više alkoholizma i prostitucije na našim ulicama i sve više razgoličenosti i otvorenosti ženskoga tijela. Dakle, nauka tu ne pomaže. Nauka samo može na neki način da neke nijanse dotjeruje. Tu samo pomaže Allahova vjera i sunnet njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zato, braćo moja draga, da ne duljim više, vratimo se sunnetu poslanika alaihi sallam. Njega trebamo uvažavati više nego sebe i svoje roditelje, zato što on nama rahmet i ona pokazuje put. Bilo ko da vam pokaže put, on je krnjav i on može da vas krene u čor sokak i u neki lavirint iz koga sutra nećete moći izaći. Jedini put je sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji je, kao što ste vidjeli i rekao, to su spomenuli u arapskom dijelu hutbe, la yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Neće niko ispravno, pravo vjerovati dok mu ne budem ja draži od njegovog roditelja, od njegovog djeteta i od svih ljudi. Dakle, nije poslaniku alejhi selam bio meram da on bude iznad svih, ne, naprotiv. Nego je znao da ukoliko ljudi ne prihvate njega kao svoj uzor, kako je Allah rekao, njega koga je Allah odgajao, jer njega je Džibril stalno nadzirao i upozoravao, et tepeni rabbi fahsene te'dibi. Prema tome nije mogao da skrene, a mi svi možemo skrenuti, zavisno od našeg stremljenja, od naših razmišljanja, naših predodžbi, a te predodžbe su uvijek krnjave. Jedino nije krnjava, krnjav menheđ Allahov koga on uspostavio i Resulullahov sallallahu alaihi ve sellem, zato što ga je nazirao melek. I zato vas pozivam, braćo moja draga, bez obzira na ova iskušenja kroz koja prolazimo, a nailazimo na velika iskušenja i nailazit ćemo na još veća. Prije nas generacije su imali još veća iskušenja. Pa Hazreti Omer kaže, ja Resulullah, daj da reagujemo. Ne možemo više ovo podnijeti. Daj da i mi nešto učinimo, da fizički napadnemo mušike. Šta kaže alejhi selam? Sabren. Sabren, ja Omer. Polako, Omer. Sabur. Sabur, selanet, što naš narod kaže. Narodi prije vas su imali veća iskušenja. Pa su čak ubijani bili poslanici. Allahovi vjerovjesnici su bili ubijani. Pa su vjerovjesnicima njihovi narodi koji nisu priznavali Allahovu vjeru pilili njihove glave na dva dijela. Pa su odvajali sa željeznim kukama meso od njihovih kostiju. Omere, gdje li oni, a gdje li vi? Sad uzmite iskušenje koje su imali ashabi Bilal Habeši sa kamenom na svojim prsima kada je izgovarao ahad, ahad, ahad. I uzmite nas. Koja iskušenja imao Bilal Habeši radijallahu ta'ala anhu? Koja iskušenja Sumeja radijallahu ta'ala anha? Koja su iskušenja imali prvi ashabi? Mi nismo ni blizu. Nismo ni blizu upali u takvu krizu. Zato, braćo moja draga, glavu gore. Ovo se da dešava, samo je čišćenje pravog željeza i pravog zlata od troske i od blata. Vatra odvaja. Iskušenje nije ništa drugo nego vatra. Sve ovi belaji koji imamo, jedna vrsta vatre, a vatra uvijek očisti željezo i zlato, moj ahbabo i moj brato, i na kraju dobiješ onu pravu, jel tako, figuru, pravu liguru i pravi kvalitet. Allah hoće od nas kvalitet da sačini, da kvalitetom pokažemo drugom svijetu da mi trebamo biti predvodnica kulture i civilizacije u ovome novome vijeku koji nam predstoji, da to ne može istrošeni zapad, da to ne može bezduhovljeni zapad, da to ne može zapad koji je Allaha i njegovog Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem bacio u stranu, nego jedino može onaj koji osjeti slast i ljepotu u svome srcu. Zato, braćo moja draga, pokažite da imate slast u svome srcu. Pokažite, kada izađemo iz džamije da vidimo osmije na licima, nemojte pokazivati mračne face. Mračne face zna se ko pokazuje. Musliman je uvijek horan, uvijek raspoložen, jer zna da ima onoga koji ga stalno prati, da se ništa ne može desiti nego ono što Allah hoće, a da te ništa nije moglo mimoići osim ono što ti Allah poslao.
No tome, ti se u njega uzdaj i uzdaj se u put poslanika alejhi selam i vidjet ćete inša Allahu ta'ala da će biti selameta. Naravno sad naš angažman na planu nauke, na planu tehnike, na planu naših angažmana u društvu, sve to stoji, to ne smijemo zapostavljati, ali kažem, ovo je osnov, ovo je suština, ovo je muh, ovo je ona srčika bez koje ne možemo uspjeti, bez koje ne možemo pokazati drugima ljepotu islame, ljepotu vjere koju mi nosimo i pronosimo. Neka nam Allah želešanu da snagu da istrajemo na njegovom putu, neka nam da ljepotu u poslanikom alejhi selam sunnetu, da očutimo i osjetimo ljepotu u svojim srcima i dušama i da njega uzmemo kao svoga uzora i da gledamo šta je on rekao, šta je uradio da mi radimo i da se ponašamo kako se on ponašao, da faze uvažimo kroz koje on prolazio, da mi prolazimo i vidjet ćete za 23 godine kako će čudo biti u Bosni. Samo da uzmemo njegov koncept, ne drugi, ne Kurdićev, ne onoga tamo, ne onoga tamo, ne onoga gore, ne, nego poslanikom alejhi selam koncept i 23 godine mukotrpnog rada, vidjet ćete ko će tada strada, a ko će da se nada i da dobije posebnu ljepotu koju niko na ovom svijetu ne može dobiti osim iskreni Allahovi robovi. Allah je za njih rekao uvela akibatu li mutakin, a najbolje će osjetiti ljepotu oni koji budu mutekije. Zato, braćo moja draga, ja vas pozivam da budemo mutekije, da se Allaha bojimo, da na njegovim granicama stojimo, da se nikog drugog ne bojimo osim njega. On je taj koji svim vlada i upravlja. Ništa nam se ne može desiti osim što ono što on odredi. Ali zato mi moramo se ponašati na način kako je Allah odredio. Pa ga molim da nas sačuva ovim vaktu belaja i zemana, da nas sačuva ovom vaktu iskušenja, da sačuva našu djecu, da našu omladinu sačuva od nemorala, da očuvamo svoju vjeru u ovim vrletim predjelima Balkana i ove lijepe Bosne i da je donesemo sutra pred svoga gospodara. Molim Allaha dželešanu da pomogne našoj braći Palestini, našoj braći u Iraku, našoj braći u Kašmiru i na svakom drugom mjestu gdje se muslimanska krv nepravedno prosipa i proliva i gdje je muslimanska krv postala jeftinije od same vode. Molim Allaha dželešanu da nas ujedini, da sve ove razlike koje postoje među njama, da to Allah sjedini i da budemo jedinstveni, da od naših prsta, kako smo se raširili, napravi jednu šaku koja će šeitanu i blisu i tagutu zadati zadnji udarac. A inša Allahu ta'ala, Allah je to najavio preko svoga poslanika sallallahu alaihi wa sallam, samo ne znam da li mi to vidimo. Taj proces je krenuo, skupljanja šake je krenuo, ima još konačan udarac za taguta, mi smo tu na kraju. Već je dunjaluk istrošen, istrcan, izdaran. To je ona starica koju je alejhi selam najavio. Naborala se, vidite kako je ružna, pogrbljena ova dunjaluška starica. Pogledajte ove velike sile, svi se pogrbili, pogledajte kakvi su, kada su iz kanalizacije izvadili. Vidite sami da je to taj dunjaluk na kraju svoga vakta i zemana. Jedino što ima fasa, to je oni koji ima nur Allah obasjava, koji padaju na seždu. I to će na kraju biti ta ljepota koja će povući i druge, inša Allah. To je ljepota i to je Allah obećao preko svoga poslanika, ali islam, preko vjerodostojnih autentičnih hadisa koji su već na neki način objavljeni i, jel tako, štampani putem Buharije, Muslima i veliki i drugi muhadisa. Kaže, molim Allaha Želešanu da nas sačuva od tih iskušenja, a da nas uputi stazama kojima išao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I samo još na kraju da vas zamolim za trenutak da navedem, odnosno napomenem za jednu Sergiju, jer me zamolio Mudarris Efendija za jednu Sergiju koja je planirana za džamiju u gornjem pridjelu kod Doboja, Medžlis islamske zajednice Doboj. To je u podnožju one planine Ozren. Selo je bilo uništeno, džamija je uništena koja je pravljena u 19. stoljeću. Kasnije je renovirana, napravljena, pa su je ponovo pred samu agresiju uništili četnici kod Doboja. Sada se narod prilično vratio, među njima ima 30 šehida, odnosno 30 boraca koji su položili svoj život za ovu domovinu i za Allahovu vjeru. Ima 81 član, čovjek koji je poginuo. Dakle, preko 100 ljudi imaju onaj ubijeni u tom mjestu. Oni prave džamiju i mole da im se danas Sergija stavi, pa me je Mudarris zamolio da vas, da vam napomenem, a neko će, vi znate već ko, stajati i prikupljati ta sredstva. Molim Allaha Đelešanu svaki vaš dinar ili marka koji uložite da vam Allah to nadoknadi sutra daleko više na sudnjem danu. Ekulu kavli haza wa astagfirullahi li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد الكاملين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا عباد الله، قال الله عز وجل في القرآن الكريم: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.